Gospodin Ugljanin, već dugo vas nije bilo u javnosti, više od 20 dana, kako se sjećam, koristimo priliku da ovdje u kućnoj atmosferi porazgovaramo s vama i da nam kažete, prije svega da ocenite generalno šta se ovo dešava u okruženju, prije svega ovdje u Sandžaku, iznesete svoje mišljenje i stavove. Pa prije svega želim da vas pitam, šta su i koje su nuspojave vanrednog stanja prema građanima u Sandžaku? Stvorene su vanrednim stanjem nove okolnosti za život. Međutim, svaka nesreća sa sobom donosi izvesne blagodati. Tako, ovo je jedna dobra prilika da se mi malo vratimo porodicama, da se vratimo samim sebi i da vidimo svoju objektivnu poziciju i svoj status u porodici. Što reći jedan naš prijatelj, evo već nedelju dana živim s porodicom i upoznao sam, vidio sam neki dobri ljudi. Znači, upoznao sam, kaže, svoju porodicu i vidim su neki dobri ljudi. Prema tome, ovo je, nove su okolnosti. Što se tiče nus pojava, ima jedna stvar koju moramo da razumijemo. Građani su potrošili i uglavnom troše ušteđevinu i zalihe i hrane i novca. Što prije ovo prestane, bit će manje štete po budućnosti građana. Međutim, ekonomske nus pojave tek dolaze. Zatvorena su preduzeća, otpušteni radnici, povećan broj nezapošljenih i sve to, ako ovo potraje, izazvaće katastrofalne ekonomske posljedice koje će biti ubitačne ne samo za Sandžak kao najsiromašniji kraj, nego i za Beograd i mnogo razvijenije gradove u ovoj zemlji. Da, znači, prva i glavna nuspojava po loš ekonomski utjecaj na celokupno društvo. Fabrike zatvorene, raspušteni radnici, povećana mnogostruko nezapošljenost, troši se novac, a ne zarađuje se, onda pitamo, svakim danom upadamo sve dublje u jednu situaciju s kojoj se ne možemo izvući. To je vrlo velika opasnost za sve nas, za sve ljude. Da. Niste bili u političkom smislu prilici zbog toga što ste u kućnoj atmosferi da reagujete, ali kako vi kao predsjednik SDA Sandžaka ocenjujete, odnosno kako komentarišete odnos srbijanske vlasti prema građanima Sandžaka u ovom vanrednom stanju, u policijskom satu, uopšte u ovoj atmosferi pandemije? Velikosrpska državna politika koristi ne samo u pandemiju, ali i pandemiju i ove vanredno stanje da pokaže da su za Bošnjaci za njih niža rasa i građani drugog reda. Primjer, zastupljenost Bošnjaka u policiji, tužilaštvu i sudstvu došlo je na nivo apartheida. Državni organi su do te mere poremetili nacionalnu strukturu na štetu Bošnjaka da je to više drskost i, da kažem, jedna vrsta sadizma. Dovođenjem rukovodećih ljudi u policiju iz Kraljeva ili iz drugih gradova Srbije, u sud, sudije iz Raške ili drugih gradova iz okruženja ili Srbije, u tužilaštvo i u druga državne institucije organizacije sa javnim ovlašćenjima, u stvari doveo je jednu diskriminaciju Bošnjaka do nivoa apartheida. Ovo je neizdržljivo, međutim, treba Bošnjaci da vide da je za njih jedini izlaz iz sve ove situacije i svi drugi građani visok, najviši mogući stepen autonomije Sandžaka. To je za specijalni status pod garancijama međunarodne zajednice. Šta su vlasti iz Beograda, gospodin Ugljanin, prvenstveno predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, ali i vlada Srbije, trebali da urade za građane Sandžaka? Šta nisu, a trebali su da urade u ovom okruženju pandemije, uopšte u atmosferi nesigurnosti koja vlada? Predstavnici naše stranke učestvovali su na sastanku koji je zakazao predsjednik Srbije sa političkim strankama 17. marta. Naš predstavnik, generalni sekretar,
iznio je u pisanoj formi i pročito zvanične stavove stranke koji su imali izvesni broj stavova, a izvesni broj konkretnih zahtjeva. Šta država treba u Sandžaku da učini? Međutim, predsjednik Srbije prvo nije imao želju da čuje. Znači, on je onako imao u stvari potrebu da izrazi mržnju i neprijateljstvo prema stranci Demokratske akcije Sandžaka, kako on kaže, Sulejmana Ugljanina. Prema tome, jedan predsjednik države očekivalo se i trebao je da se sluša sve naše stavove koji su bili u pisanoj formi pročitani i ako ga nešto zanima ili mu nema jasno, da traži objašnjenje. Tako mogao je da pita, ne da izražava mržnju prema Bošnjacima, nego da se zapita zašto, na primjer, jedno od pitanja, zašto Bošnjaci u srpskoj policiji, vojsci, državnoj bezbednosti i drugim oružanim snaga vide objektivnu prijeteću oružanu silu za Bošnjake. To je treba da pita. I ako dobije objašnjenje, onda, ako dobije valjano objašnjenje, onda da se potrudi da nađe način da otkloni te probleme i da vrati Bošnjacima koji žive u Sandžaku povjerenje u državne organe. To se očekivalo da uradi. Nije uradio. On je iskoristio tu priliku da izrazi svoje neprijateljstvo i da zaprijeti Bošnjacima i njihovim predstavnicima. I to je trajalo i nekoliko dana nakon tog sastanka. Znači, ovdje imamo jednu vrlo neprijatnu situaciju da državni vrh, koji u stvari predstavlja, da kažem, kontinuitet Miloševićeve politike i danas vlada. Međunarodna zajednica nije kaznila zločine, niti je ovaj državni vrh pokrenuo postupak za lustraciju, za zločine genocida, za zločine u Štrpcima, Sjeveru, na Kukurovićima i druge zločine ovde. I sve što nije kaženo, postoji mogućnost da se ponovi. Znači, oni ljudi koji su danas na vlasti, oni u stvari predstavljaju oni su doživjeli jedan novi politički uspjeh nakon zločina za koje su krivi i u Sandžaku, i na Kosovu, i širom Bosne. I ti ljudi, dok su god na vlasti, njihova policija, srpska vojska, srpska državna bezbednost predstavljaju objektivnu, prijeteću oružanu silu za Bošnjake. Tako i mi kao Bošnjaci doživljavamo. Bilo bi dobro, opet ponavljam, da je predsjednik Srbije, kako on kaže da je srpski predsjednik, to saslušao dobro, i da je tražio objašnjenje i da sednemo, da nađemo način kako da vratimo Bošnjacima to uništeno povjerenje, odnosno to osjećanje straha i neprijateljstva od strane srpskih državnih organa. To je nešto vrlo važno. Da, to bi na neki način direktno predstavljaju integraciju Bošnjaka prema državi. Pazite, doći će neki novi predsjednik, doći će neki ljudi koji su sad mladi u Srbiji, koji se ne pitaju, pitaće se vrlo brzo. Oni će to učiniti. Da. Što se ranije to učini, manje će biti posljedice po međunacionalne odnose. Da, gospodine, samo da vas ovo pitam, ovo nisam ni planirao, ali sad se nametnula tema, ko prvi treba praktično da povuče potez u smislu te integracije Bošnjaka prema državi? Da li to treba da uradi zvanični Beograd preko svojih institucija, ali to treba da uradi neko drugi? Prvo, imamo jednu stvar. Imamo jednu zagonetku koju još uvijek ne znamo. Znamo da su srpske oružane snage učinile zločin, genocida, širom cijele Bosne i Sandžaka. Genocid je dokazan u Srebrenici. To su činjenice. Danas, ako hoćemo o tome da razgovaramo, to je na Evropskoj uniji i na Americi. Ovdje je pitanje, da li su srpske oružane snage samo izvršioci zločina genocida ili su i naručioci i izvršioci.
Da li je Srbija, koja je ta proglašena krivom odlukama Međunarodnog suda pravde i Haškog tribunala za zločine, da li je ona, Srbija kao država, kriva što nije spriječila iako je mogla, što nije kaznila zločince, pofatala iako je mogla, da li je Srbija i narušioc i izvršioc ili je samo izvršilac? Sad ćemo to da vidimo. Ako su i naručioci i izvršioci iz Srbije, onda to može lako da riješi i Evropska unija i Amerika. A ako su naručioci, investitori to zločina izvan Srbije, onda će ovo da potraje još dugo vremena. Ta zagonetka je ključ svih problema na Balkanu. Mi očekujemo da Evropska unija i Amerika kažu stop. Donesene su rezolucije o zločinu, zauzeti su stavovi na mirovnoj konferenciji o rješavanju ovih novonastalih država prosto bivše Jugoslavije. Na tom mirovnoj konferenciji postoje komitet za Sandžak. Ja sam učestvovao u radu tog komiteta, odnosno sa predstavnicima tog komiteta mi smo bili dio, da kažem, toga, predstavnici tih i Albanaca, i Mađara, i Bošnjaka u međunarodnoj konferenciji. Međutim, nakon Daytonske konferencije, taj komitet je prestao da radi. Neophodno je da međunarodna zajednica obnovi taj komitet, da formira taj evropski, bilo koji, ili međunarodni komitet za Sandžak i da konačno riješi status. Jer je rješenje uspostavljanja specijalnog statusa za Sandžak ključ za rješenje svih teritorijalnih i političkih sporova između susjednih država i naroda na Balkanu. To je to. U kontekstu te priče, ali neki način sasvim suprotno, imamo nešto što je aktualno ovdje kod nas u Novom Pazaru, ali u Sandžaku generalno, a to je odnos centralne vlasti u Beogradu prema građanima, prije svega ovdje, Bošnjacima u prvom planu, i tiče se školstva. Svjedoci smo da je aktualni ministar u jednoj školi ovdje u Novom Pazaru postavio organ upravljanja. Kako ocjenjujete potez srbijanskog ministra Mladena Šarčevića, gospodin Ugljen? Da li je opstrukcija rada i izbor direktora škole Avdo Međedović sve što se dešava u vezi bosanskog jezika i nastave na materinjem jeziku bošnjačke djece državni interes? Da li je to dio političke kampanje, ličnih igr? Kome ovo treba, za čije interese rade ovakve stvari? Sve ovo o čemu mi govorimo, o čemu vi govorite i pitate, to su u stvari posljedice te velikosrpske ideologije i velikosrpskog nacionalizma, koji jednostavno, koji je kulminirao u Bosni i u dijelovima Sandžaka u formi genocida nad Bošnjacima. To se sad samo nastavlja. Ne može, vidjeli smo prije još u septembru, da srpski ministar Šarčević pokazao toliko pred kamerama, pred televizijama, prikazao toliko mržnju i neprijateljstvo prema Bošnjacima i bosanskom maternjem jeziku, da ono što Ustav Republike Srbije garantuje da se manjinska prava ostvaruju neposredno. On je napisao dopis i poslao direktorima škole u septembru, kad su predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća i predsjednika Skupštine grada, rahmetli Iveta Radončić, reagovala na prisutnu diskriminaciju nad Bošnjacima i bošnjačkom djecom prilikom upisa u vaspitno-obrazovne ustanove u Sandžaku, ukazala diskriminaciju i traži da se spravi. On je lično rekao, molim vas, pazite, citiram, Ugljenu je krivo što srpsku djecu upisujemo na srpski, što bošnjačku djecu upisujemo na srpski jezik. On je dužan kao ministar da obezbijedi da se svako dijete upiše na svoj materni jezik, jer to je njegovo dječje pravo, to se pravo stiče rođenjem. Ako roditelj ne zna to svoje pravo i ne koristi to pravo dječje, ministar je dužan da daje instrukciju školama, nastavnicima, pedagozima, psiholozima, direktorima, da ukažu
da ukažu roditeljima njihova prava, kako ne bi oni kao roditelji zbog neznanja kršili dječja prava. Nažalost, ministar koji je dužan da olakša ostvarivanje manjinskih prava, on prijeti Bošnjačkom nacionalnom vijeću i vijećniku, tome Sulejman Ugljenu nije važno, kaže njemu je krivo što se Bošnjaci, mi ćemo upisivati i tako dalje i tako dalje. Malte ne, šalje instrukciju će nasilno upisivati. Šalje instrukciju, pisanu instrukciju direktorima škola da ne uvažavaju Bošnjačko nacionalno vijeće, iako su identitetska prava po zakonima Srbije, po Ustavu Srbije u nadležnosti Bošnjačkog nacionalnog vijeća, uključujući i potpunu samoupravu u oblasti obrazovanja, jezika i pisma, kulture i informisanja. Molim vas, ministar, znači to je politika vlade, on je samo jedan šaraf u toj vladi, odnosno jedan zvučnik koji govori ono što vlada misli. On je pogazio Ustav Srbije na pitanju obrazovanja na bosanskom materinjem jeziku i pismu i u predškolskim ustanovama i u ovim. I sad, u procesu izbora direktora koja je bila u ovoj školi od posebnog značaja za Bošnjake, to je elitna škola koju je gradio Luksemburg. Luksemburg je finansirao izgradnju škole sa 3,5 miliona eura. A ja sam tadašnji predsjednik, tad smo mi imali ovlašćenje nad većinu, skupštinsku većinu u gradu, mi smo kupili lokaciju za izgradnju škole. I to je jedna najbolja škola u kojoj vlada jedna potpuna harmonija i među djecom, i među roditeljima, i među nastavnicima, i taj je ministar na sve načine, počev od prošle godine, od septembra do danas, i nakon toga u procesu izbora direktora putem konkursa, on je izvršio drsko jedno, da kažem, pravno nasilje. Zloupotrebio svoje ovlašćenja i jednostavno izbacio je, molim vas, suspendovo je Bošnjačko nacionalno vijeće iz procesa izbora direktora. Vijeće je trebalo da da saglasnost i dalo je saglasnost na izbor direktora. I on je tog direktora jednostavno poništio konkurs. Drugi konkurs je bio potpuno čist i dali u sve inspekcije mišljenje da je konkurs dobar. On je taj konkurs ignorisao i imenovao je svog političkog jastreba iz svoje političke opcije da ga nametne kao direktora. Pazite, protiv volje roditelja, protiv volje školskog odbora gdje su i roditelji i nastavnici i svi zastupljeni, on krši sve to i kaže bit će direktor neki iz druge škole protiv koje se vodi postupak za nasilan upad u Skupštinu grada Novog Pazara za vrijeme zasjedanja zajedno sa tako bivšim Muamerom Zukorlićem i ostalima. Molim vas, ne može da se ponaša ovako. Ministar mora da se ponaša prema svima jednako. Gospodine, ono što ja kao građanin, kao novinar prije svega ne razumijem jeste šta je suštinski cilj, razlog na kraju krajeva i rezultat da jedno ministarstvo, jedan ministar upotrebi toliko kapaciteta i ličnog angažovanja da se baviš jednim školskim odborom u jednom naselju, u jednom Novom Pazaru, angažujući pravne stručnjake, službenike ministarstva. Da li je to neki politički cilj na kraju krajeva, šta nam, kakvo dobro to može da donese? Prvo jedna stvar, on je angažovao iz svoje ovlašćenja, prekoračio svoje ovlašćenja i angažovao je sve svoje inspekcije, inspektore, uključujući i policijske inspektore, da pojedinačno pozivaju članove školskog odbora na razgovor, molim vas. To vam je isto ko Čaušesku što je radio ili što je nekada radio u neko možda vrijeme, neki, da ne ulazimo, Milošević i slično. On je jednostavno upotrebio sve moguće metode, zabranjene, protivustavne, protivzakonske, srušio je Ustav, zakon i svu proceduru kod postavljenja direktora. Zašto? Njemu je cilj da nametne toj školi svoje ljude i da poremeti jednu čistu,
kolegijalnu ljudsku harmoniju i među Bošnjacima u tom naselju i među kolektivom u toj školi. Isto je napravio i u ekonomskoj školi kad imenovao direktora škole, nametnuo direktora srednje ekonomske škole i u toj školi, nakon što je taj ministar nametnuo tog direktora, vlada jedna vrlo velika međunacionalna mržnja i netrpeljivost, međukolegijalna nesaradnja i neuvažavanje i čak do učenika koji jednostavno su podijeljeni na jedne i na druge. Cilj je Šarčeviću da u ime srpske vlade postigne cilj te velikosrpske vlade da unese podjele među Bošnjacima u Sandžaku, uoči izbora. To se dešavalo prije ovog vanrednog stanja, uoči same izbora. I prije prošlih izbora taj isti ministar je, zahvaljujući svojim ljubimcima u Pazaru ovde, zamenio direktora škole u školi tamo gore u Karadžić i srušio staru građevinu Arab džamije u centru gradu Novog Pazara, preko svog ljubimca Zukorlića. Sad je isto napravio, pokušao da razori taj kolektiv, jednu harmoniju i u kolektivu škole i u naselju Salakovac, pokušao, i da nametne opet tog jednog, kako on kaže, Zukorlićevog predstavnika da bude direktor te škole, molim vas, koji pred televizijama kaže ja se ponosim, on se ponosi što je član Zukorlićeve stranke i što je ne znam šta. I ponosi se time da je pokušao zajedno sa Zukorlićem da upadne nasilno na zasjedanje Skupštine grada Novog Pazara. I vlast to toleriše. Upravo to pokazuje da se oni odnose prema Bošnjacima kao da su Bošnjaci jedna niža rasa. Za njih Bošnjaci predstavljaju nižu rasu, jer među Bošnjacima nađu takve amebe koji pristaju zbog vlasti, zbog opstanka u Beogradu da rade i najprljavije posle protiv svoga naroda. Ali nije to čudo. Prije vanrednog stanja gledao sam na televiziji objavljena informacija da je u Sarajevu, molim vas, da se vodi u Sarajevu suđenje nekom Bošnjaku za zločine nad Bošnjacima koje je počinio kao pripadnik Vojske Republike Srpske. Pazite, Bošnjak koji je kao pripadnik Vojske Republike Srpske činio zločine nad Bošnjacima. Evo imate ovdje sad tih takvih koji bi isto to uradili. Prema tome, ovo su stvari jedne. Nije problem škola, nije problem njima je problem da pokažu Bošnjacima, da Bošnjacima pljunu lice, da kažu vi ste za njih, da su Bošnjaci za njih niža rasa, za te velikosrpske ideologije, da su veliku srpsku politiku. Oni ne mogu da shvate Bošnjake kao ravnopravne ljude, ali hvala Bogu, svi su oni pri kraju i političke karijere i dolaze, ja se nadam, nova vremena, proće ovo vanredno stanje, i da će se promijeniti odnos prema Bošnjacima, jer moramo da gledamo unaprijed, a ne unazad. Ovo velikosrpsko rukovodstvo, na čelu sa Vučićem, imam utisak da oni gledaju preko retrovizora, oni uopšte ne gledaju naprijed, oni gledaju u retrovizor, šta je bilo nekad. I služe se tim metodama. Služe se najgorim metodama koje su oni naučili iz prošlosti. Kako su okupacione vlasti u Drugom svjetskom ratu rukovodile sa Milanom Nedićem, sad oni traže među Bošnjacima nekog Milana Nedića koji će jednostavno Bošnjacima da obuče okupacijalnu srpsku uniformu i da ubija Bošnjake. Nisu Nemci dovodili svoje vojnike da budu policajci ni u Kragujevcu, ni u Kraljevu, ni u Beogradu u vrijeme Milana Nedića u Drugom svjetskom ratu. Nego su iz domaćeg stanovništva nalazili policajce, vojnike kojima su oblačili okupacijalne uniforme i oni su činili
to što su činili. Tako se ponaša srpska okupaciona vlast u Sandžaku od 1918. do danas, pa i danas. Eto, gospodin samo da se kratko, juče je Bošnjačko nacionalno vijeće, čini mi se, s konsultacijom da su saglasnost izdali obje liste koje čine većinu u vijeću, reagovali na stavove i ono što je uradio Šarčević. Kako vi to komentarišete? U nekom političkom smislu većina Bošnjaka se suprotstavila ovo što radi Šarčević, kako vi to komentarišete? Da li je ovo cilj da se pravi zbrka oko bosanskog jezika, da bi se na neki način kod samih Bošnjaka izgubila želja i potreba da svoju djecu obrazuju na maternjem jeziku? Pazi, ovo je vrijeme kada se vrše pripreme za upis djece u predškolske i prvi osnovne za narednu godinu. Znači, predškolske ustanove i za prvi razred osnovne za narednu godinu. Ovo je pritisak na roditelje da im se jednostavno zada strah da oni ne bi djecu upisivali kao što je bilo prošle godine. Jedan roditelj, imali smo prilike da čujemo uživo, čovjeka kaže: ove godine sam upisao dijete na srpski, bez problema, bez muke. A kaže, upis ovo troje ranije djece, kaže, na bosanski jezik pretvorio mi se u noćnu moru. Znači, do te mere smo ogadili ti direktori i ti pedagozi i ti psiholozi i ti koji su upisivali tu djecu, ogadili su upis na bosanskom, da on rekao, čovjek sam kaže, ovo sam dijete upisao u istu ovu školu 28. kako je mi zovemo ovde, na srpski bez problema, za minutu. Da me razumijete. Oni imaju želju da među Bošnjake naprave podjele. Oni su razbili Bošnjake da bi Bošnjaci riješili svoj ustavnopravni status i status Sandžaka. Moraju najmanje biti jedinstveni svi ka tom jednom cilju. Međutim, oni su osnovali, Beograd je osnovao Bošnjacima, pored jedne političke opcije koja je osnivač političkog života u Sandžaku, još 9 političkih partija. I podijelili Bošnjake na 9 grupacija. Da nijedna politička opcija nema legitimiteta, niti da traži nešto za Bošnjake, niti da je bilo ko sasluša da uvaži njeno mišljenje. Cilj ovog režima je da razbije Bošnjake, da unese podjele među Bošnjake, da nijedan od Bošnjaka ili bošnjačkih opcija ili čak vidite da niko nema legitimiteta ni legaliteta da traži nešto za Bošnjake. Međutim, prevarili su se. Bošnjačko nacionalno vijeće je najviše političko i predstavničko tijelo Bošnjaka, birano na direktnim neposrednim izborima. I njegova se riječ mora čuti. Bošnjačko nacionalno vijeće ima apsolutni izborni legitimitet zasnovan na zadnjim izborima da traži se. Ali vidite, ministar, taj srpski ministar, toliko je dobio zadatak da pokaže mržnju prema bošnjačkom narodu, da on uopšte ne preza, da on negira i mišljenje vijeća i preporuke vijeća i da ne konsultuje uopšte vijeće. Nikad je postavljao tog Baksuza za v.d. direktora, nikad je postavljao novu grupu ljudi iz te političke opcije, svoje političke opcije, da budu taj privremeni, taj nametnuti upravni odbor. Međutim, tu je stvar jasna. Zaposleni u školi, izabrani direktor na konkursu koji je izabran, taj Guđević, Zahir, članovi školskog odbora, u kojima ima i roditelja, i predstavnika vijeća i ostalih, i građani iz tog naselja nastavit će svoju političku borbu pravnim sredstvima da zaštite svoje izborno pravo. Oni su izabrali direktora, direktor je 2 puta uzastopce biran i izabran isti čovjek sa najvišim brojem glasova i oni će nastaviti i mi ćemo ih podržati da jednostavno traže sudski epilog. Onog dana kad sud donese presudu, onda će biti sramno za sve one
koji su radili zajedno sa Šarčevićem na jednostavnom uništenju bošnjačkog, ljudskog i nacionalnog dostojanstva. Samo je da se osvrne, gospodin Ugljen, neizvjesno je kada će se okončati ova atmosfera pandemije, kada će prestati ove mere vlasti koje postoje, koje na neki način djeluju sve ozbiljnije. Eto, kako vi poruku možete da pošaljete građanima Sandžaka prije svega u ovim danima, šta je vaša preporuka, kako ljudi da se ponašaju, kako sve ovo da prežive, šta sve mogu da očekuju, kakve su vaše procjene i preporuke? Ovdje kad se tiče ovog pitanja, moram da kažem najprije, opšte čitave okolnosti, moram da kažem da iskreno želim da ne stanu razlozi zbog kojih je uvedeno vanredno stanje. Želja nam je da taj virus ne stane sa zemljinog omotača, da kažem. Mi, lično i ja kao jedan dugogodišnji medicinski radnik i dobar poznavac medicinske nauke, ništa nisam znao o tom virusu. Očigledno vidim da ne znaju, da niko na ovoj zemaljskoj kugli ne zna dovoljno o tom virusu, pa čak ni udio toga virusa u smrtnosti koja ima jednostavno, koja se dešava svake godine, ima neki statistički mortalitet, koliko ljudi rodi se, a koliko umre. Prema tome, niko od nas još nije objavio podatke, nijedna država nije objavila podatke koliki je procenat utjecaja tog virusa na mortalitet u toj zemlji. Da li su svi umrli od virusa ili su umrli od drugih nekih bolesti i koliko je smrti, da se pravi diferencijalna dijagnoza. Diferencijalno dijagnostički koliko je ko ljudi umro od čega. Jer Nemci su objavili statistiku, nemačka vlada, to sam sinoć čitao, da u zadnje 3 godine smrtnost za januar, februar i mart u pretprošle godine, prošle i ove godine, najmanja ove godine. Najmanja smrtnost u Nemačkoj, prosečna smrtnost koja je, znači, svake godine. I sad dovodi zaista u dobro razmišljanje da i mi ovde se pozabavimo time i vidimo ima li udjela ovog virusa u smrtnosti, kako to i naši mediji prikazuju. Zdrav razum nam nameće da ozbiljno shvatimo situaciju, da ispoštujemo odluke vlade, jer kažemo bolje je spriječiti nego liječiti. Ali nam također taj isti zdrav razum kaže da ako se nastavi ovamo, poumirat ćemo ovako od gladi zbog toga što je privreda nestala, što ako uzmemo kredite Svjetske banke, upadnut ćemo u međunarodni subkolonijalni položaj i bit ćemo neka, ne daj Bože, jedna bijeda. Prema tome mora da razmišljamo i korak dalje. Stanje je ovako, moramo da angažujemo nauku. Naši ljudi koji se bave ovim pitanjem, naš resor, sigurnost, koji se bavi pitanjem borbe protiv zaraza, znači zaštita od zaraza, oni imaju neke svoje podatke, on će imati svoje prijedloge. U isto vrijeme, resor koji se bavi tim pitanjima zaštita, sigurnost od svih iznenađenja, oni se dosta su zabrinuti zbog toga što naš građani Sandžaka troše zadnje zalihe i ušteđevina novca, kupujući hranu, ili zadnje zalihe hrane, a ne zarađuju ništa. Od koga da očekuju sutra pomoć? Ako država uzne skupe kredite od Međunarodnog fonda, ko će to da vrati? Praunučar će biti zadužena. Imaćemo, država Srbije će doći u međunarodni subkolonijalni položaj, o tome se radi. A ljudi će biti bijedni, o tome se radi. Mi imamo jednu drugu stvar. Kada govorimo o koronavirusu, što se tiče nas, Bošnjaka, moram da skrenem pažnju jednu. Da za Bošnjake koronavirus
je još jedna nepoznanica čije negativne efekte u smrtnosti mi ne poznajemo. Ali velikosrpska ideologija je samo za 5 dana početkom jula 1995. godine velikosrpska ideologija je usmrtila 8.372 Bošnjaka samo u jednoj maloj Srebrenici. Za 5 dana, pazite. Aprila 1995. godine u jednoj maloj Srebrenici velikosrpska ideologija je uništila, usmrtila 8.372 Bošnjaka za 5 dana. To je više nego što je koronavirus uništio za isti taj period od 5 dana sad u najvišim državama svijeta. Za nas, Bošnjake, vidite, jasno kažem, jedina objektivna opasnost za bošnjački narod u Sandžaku, na teritoriji Sandžaka, je velikosrpska ideologija koja uništava sve pred sobom i prijeti da istrijebi Bošnjake. To je za nas problem. Korona je bila i proći će, a ova velikosrpska ideologija od 1918. drži jedno, da kažem, cijelo Sandžak pod okupacijom, uz prečutnu saglasnost nekad Lige naroda, a sad i Evropske unije. Mi smo tražili, jednostavno, žalili smo se Briselu na ponašanje i predstavnika Evropske unije, i predstavnika OEBS-a, i Savjeta Evrope, koji su jednostavno utopili se u tu velikosrpsku harmoniju i mirno tolerišu sve one zločine koji su činili nad Bošnjacima do danas, ništa ne čine da su to posljedice zločina nad Bošnjacima, a ništa ni ne nude. Mi smo rekli, ne priznajemo ovaj akcioni plan kao rješenje za Bošnjake, imamo naše rješenje, a ovi iz Evropske unije to čute. Mi smo se žalili najnovijim ovom timu nakon izbora u Evropskoj uniji i očekujemo da će najnoviji tim iz Brisela, na čelu Evropske unije, osnovati u Evropskoj parlamentu komitet za Sandžak, a da Sjedinjene Američke Države imenuju specijalnog izaslanika za Sandžak. Samo se tako može riješiti međunarodnom intervencijom ovo probleme. Rješenje statusa Sandžaka, uspostavljanje specijalnog statusa Sandžaka, predstavlja ključ za sve političke i teritorijalne sporove između različitih susjednih država i naroda na Balkanu. Specijalni status za Sandžak je ključ za rješenje svih problema i za rješenje svih neriješenih pitanja. Koronavirus će biti proći. Naš stalni neprijatelj i trajni neprijatelj je velikosrpski nacionalizam koji Bošnjake u Sandžaku smatra da su Bošnjaci za njih niža rasa. To je opasnost. I pozivam čestite Srbe, intelektualce, mlade ljude, omladinu, da učine nešto protiv toga i da jednostavno daju jedan tračak nade, svjetlosti, da ima nade za ovdje jednu, da kažem, multinacionalnu harmoniju u ovom sad još uvijek velikosrpskom okruženju. Mislim da među Srbima, kao što je uvijek bilo i sad ima čestitih ljudi, posebno među mladima, koji još nisu okaljali ni svoju čast, ni svoj obraz, ni svoje ruke zločinima nad Bošnjacima. To da znate, to je glavna poruka. A gospodinu Dinu, živjeli?